Rastuću popularnost hibridnih vozila odlučila je iskoristiti i Kia, no Južnokorejci su se brzo nakon predstavljanja modela Niro suočili s jednim drugim problemom. Tempo proizvodnje nije mogao pratiti golemu potražnju. Niro je na južnokorejskom tržištu razgrabljen, a količinom planiranom za Europu također nisu uspjeli zadovoljiti ovdašnje zanimanje kupaca. Zato smo na ovaj crossover čekali punih godinu dana, no sada je konačno dostupan i u Hrvatskoj. Najveća prednost Nira je sasvim sigurno hibridni pogon, zatim vozna svojstva i DCT mjenjač i naravno već dugogodišnje kino, legendarno sedmogodišnje jamstvo za cijelo vozilo. Niro se može pohvaliti konzervativnim dizajnom u odnosu na konkurenciju i teško ćete na prvi pogled zaključiti da je riječ o hibridu. Pogon koji koristi sastoji se od 1,6 litarskog benzinskog i 32 kW elektromotora uz deklariranu potrošnju od 3,8 litara na 100 km. U odnosu na hibridne konkurente s CVT mjenjačima poput Toyota CHR, Niro nudi nama draži šesterostupenski automatik s dvostrukom spojkom. U najjeftinoj izvedbi, Kijin štedljivi crossover hrvatskim će kupcima biti dostupan za malo više od 200 000 kuna. Uoči službene premijere na ženevskom salonu, Ford je odradio online predstavljanje nove Fiesta ST, koju će pokretati novorazvijeni EcoBoost turbobenzinac. Iz obujma od 1,5 litre ovaj trocilindraš izlači će 18 konja više od četverocilindričnog turbaka iz prethodne generacije Fordovog gradskog zvrka. Vlasnici novog ST-a imat će na raspolaganju okruglih 200 konjskih snaga i 290 Nm okretnog momenta. Prvi je to trocilindraš sa sustavom deaktivacije jednog cilindra, naravno kod ujednačene vožnje, dok će kod naglih ubrzanja agregat raditi punom parom. Vozači pritom neće osjetiti razliku, jer se deaktivacija ili aktivacija cilindra događa u samo 14 milisekunda. Fordova inovacija omogućit će manju potrošnju i emisiju štetnih plinova, no fanove ovakvih automobila i onako puno više zanimaju vozna svojstva. Tri programirana moda, Normal, Sport i Track, sa sobom nose drukčije postavke rada motora, upravljača te sustava pomoći vozaču, čak i zvuka iz ispušnog lonca. Novi ST nudit će se u izvedbama s trima i petorim vratima, imat će bogatiju opremu u odnosu na standardne Fieste, poput sustava vektoringa za optimizaciju i sprječavanje rasipanja okretnog momenta. Dodamo li svemu tome i atraktivne vizualne dodatke, poput stražnih spoilera, 18-inčnih naplataka ili Recaro sjedala, nema sumnje da će Fiesta ST biti tražena roba među vozačima koji cijene dobru zabavu za upravljačem. Range Rover uskoro će proširiti ponudu modela, jer će na ženevskom salonu izložiti svoj novi SUV. Novi Velar prije nekoliko dana predstavljen je uskom krugu uzvanika, a na tržištu će popuniti prazninu između nešto manjeg Evoka i većeg modela Sport. Ime je dobio po prototipu s kraja 60. godina prošlog stoljeća, a prestižnim detaljima i najavljenim voznim svojstvima trebao bi zagočati život modelima poput Porscheovog Macana. Tvorci tvrde da avangardni Velar donosi potpuno novu dimenziju elegancije i glamura uz više nego solidne off-road mogućnosti. Vanjštinom prati dizajnerski smjer novih Range Rovera. Veliki panoramski krov kabini će donijeti vizualnu prozračnost i baciti još svjetla na sav luksuz u interijeru, kojim dominiraju dva velika zaslona s kontrolama brojnih sustava za potpuno uživanje. Četvrtim modelom s Range Roverovim oznakama, kompanija Land Rover namjerava dodatno snažiti svoju poziciju na tržištu SUV i terenskih vozila, a novi Velar u prodaji bi se trebao naći u drugom dijelu godine. Volkswagenova matična tvornica u njemačkom Wolfsburgu s radom je krenula prije 72 godine, a nedavno je tamo proizvedeno 44 milijuntno vozilo. Zanimljivo, poklopilo se da je jubilarac bio Golf, dakle upravo model koji se tamo najviše proizvodio, pa je kroz desetljeća ovdje sklopljeno čak 18 milijuna Golfova. Danas se tamo proizvode i modeli Golf Sportvan, Touran i Tiguan, uključujući izvedbe pokretane elektromotorima, poput jubilarnog Golfa GTE, koji koristi hibridnu tehnologiju. Ukupno je u Wolfsburgu proizvedeno gotovo 70 000 primjeraka potpuno električnog e-Golfa i hibridnog Golfa GTE, čime je ova tvornica postala Volkswagenov pogon s najvećom proizvodnjom takvih vozila.